Dela apostolska, 6. glava. Izbor đakona. A u dane, kada je učenika sve više bivalo, jelinisti podigoše viku na Jevreje, domoroce, zato što su njihove udovice bile za postavljanje prilikom svakodnevnog deljenja pomoći. Tada dvanaestorica sazvaše sve učenike i rekoše: ne priliči da mi zapostavimo reč Božju i da služimo oko trpeza. Stoga gledajte, braćo, da nađete 7 osvedočenih ljudi iz svoje sredine, punih duha i mudrosti, kojima ćemo poveriti ovu službu. Mi ćemo se i dalje posvetiti molitvi i propovedničkoj službi. I svide se ova reč svemu narodu, pa izabraše Stefana, čovjeka puna vere i duha svetoga, zatim Filipa, Prohora, Nikanora, Timona, Parmena i Nikolu, proselita iz Antiohije. Njih postaviše pred apostole, koji se pomoliše Bogu i položiše ruke na njih. Napad na Stefana. A reč Božja je napredovala i broj učenika u Jerusalimu se veoma povećavao, pa se i mnogi sveštenici pokoravahu veri. A Stefan je, pun blagodati i sile, činio velika čuda i čudne znake u narodu. Ali ustaše neki iz sinagoge koja se zove Libertinska i Kirinska i Aleksandrijska i onih iz Kilikije i Azije i prepirahu se sa Stefanom, ali nisu mogli da se suprotstave mudrosti i duhu kojim je govorio. Tada podgovoriše ljude koji izjaviše: čuli smo ga kako huli na Mojsija i na Boga. Tako pobuniše narod i starešine i književnike, te navališe na njega, ščepaše ga i odvedoše pred Sinedrion. Postaviše i lažne svedoke koji su govorili: ovaj čovjek neprestano govori protiv svetog mesta i zakona, čuli smo, naime, kako govori da će Isus, taj Nazarećanin, razoriti ovo mesto i izmeniti običaje koje nam je Mojsije predao. A svi koji su sedeli u Sinedrionu upreše poglede na njega i videše da mu je lice kao lice anđela.